Preduzeće Elektrobijeljina po 17. put obilježava krsnu slavu Svetog proroka Iliju uz ocjenu direktora Nedeljka Ćorića da poslovni uspjesi koji se nižu u ovoj velikoj kompaniji sa 900 zaposlenih doprinose napretku cijelog društva. Uradili smo mnogo toga na poboljšanju naše infrastrukture, na poboljšanju naših usluga prema našim kupcima. Iza nas su zaista rezultati koji nas obavezuju da i u narednim godinama dajemo sve najbolje što je moguće od nas. Obilježavanju krsne slave i lomljenju slavskog kolača prisustvovao je i Neđo Trninić, ministar saobraćaja i veza Republike Srpske, koji je naglasio da pored krsne slave obilježavaju i značajan napredak Elektrobijeljine u poslovanju i smanjenju troškova. Sa novim menadžmentom na čelu sa direktorom, u ime vlade Republike Srpske, ja im svakako čestitam i želim im da nastavim ovim pravcem koji su krenuli i u svakom slučaju da iduće godine još imaju bolje rezultate. Ćorić je rekao da Elektrobijeljina nastavlja da realizuje planove i brojne investicije na području 13 gradova i opština koji se nalaze u njenom sistemu. Također napominje da ih u narednom periodu očekuju veliki projekti, među kojima je modernizacija niskonaponske mreže kao i izgradnja dvije nove trafostanice u Bijeljini i Zvorniku, koje važe za prva značajna ulaganja elektroprenosa.